Sporazumi o snabdevanju gasom sa Rusijom pomogli su Turskoj da izbjegne energetsku krizu koja je zahvatila Zapad, rekao je turski ministar energetike Alparslan Bayraktar. Konkurentni sporazumi sa Rusijom pomogli su Turskoj da izbjegne energetsku krizu koja je zahvatila zapadne zemlje, prenosi Financial Times. Kako prenosi List, Rusija je i dalje najveći snabdevač Turske prirodnim gasom. Bayraktar je dodao da je Turska učinila zajednički napor da proširi svoju infrastrukturu za prijem i skladištenje LNG-a, tečnog prirodnog gasa. Prošle godine, oko 30% turskog uvoza prirodnog gasa dolazilo je od LNG-a, u odnosu na 15% u 2014. godini, navodi Financial Times. U međuvremenu, Ankara nastoji da pronađe nove dobavljače prirodnog gasa pre isteka ugovora sa Ruskom Federacijom i Iranom 2025-2026, istakao je ministar. Da bismo osigurali snabdevanje, moramo da nabavimo gas od nekud. Dobavljači bi mogli biti Rusija, Azerbejdžan, Iran ili LNG, rekao je Bayraktar i dodao da Ankara mora da gleda na konkurentnost, odnosno koji je gas jeftiniji. Financial Times je također objavio da Turska pregovara sa američkim ExxonMobilom o kupovini LNG-a, očekujući da će dobiti do 2,5 miliona tona godišnje, što će koštati oko 1,1 milijardu dolara.